Dragi gledalci Draganove fudbalske ordinacije, dobar dan, dobrodošli u novu emisiju. Danas ćemo pričati o proteklim utakmicama četvrtog kola play-offa, odnosno završnog kola play-offa za Ligu šampiona, Ligu Evrope i Ligu konferencije. O svim rezultatima koji su postignuti u prethodna 3 dana. Krećemo naravno od Lige šampiona, gde su postignuti sledeći rezultati. Lille Slavia Prag 2-0, Bodo Glimt Crvena zvezda 2-1, Dinamo Zagreb Karabak 3-0, Midtjylland Slovan 1-1, Malmö Sparta Prag 0-2, Dinamo Kijev Salzburg 0-2 i Young Boys Galatasaray 3-2. Znači puno golova na ovim utakmicama, puno lepe igre. Sve ekipe su pokazali da zaslužuju da igraju u ovom rangu takmičenja, odnosno u ovom četvrtom kolu makar play-offa za Ligu šampiona. Naš šampion Crvena zvezda poražena je u Norveškoj, prvaka Norveške Bodo Glimta sa 2-1, domaćin je vodio sa 2-0, tako da Zvezda je uspela golom talentovanog beka Ognjena Mimovića da smanji na 2-1 i da izbori povoljan rezultat za revanš 28. u Beogradu. Kao što znate, ukoliko Zvezda ne daj Bože ne prođe Bodo Glimt, obezbeđena je grupna faza Lige Evrope, tako da navijači Zvezde ne moraju toliko da brinu. Znači, igraćemo evropsku jesen, da li Ligu šampiona ili Ligu Evrope, vidjet ćemo 28. uveče. Prva utakmica, znači Lille Slavia Prag 2-0, Slavia iz Praga, češka ekipa je poražena od Francuza, Francuzi su i bili favorit u ovom dvomeču. Dinamo Zagreb, hrvatski šampion, razbucao azerbejdžanskog Karabaga sa 3-0 kući, faktički je na korak od Lige šampiona. Midtjylland Slovan 1-1, bit će uzbudljiv u Bratislavi. Malmö Sparta Prag 0-2, Sparta iz Praga posle 20 godina na pragu ulaska u Ligu šampiona. Dinamo Kijev u Lublinu, Poljskoj, poražen prvak Austrije, vice šampiona Austrije Salzburga sa 0-2 i u veoma uzbudljivoj utakmici, jednoj od derbija ovog četvrtog kola play-offa za Ligu šampiona, Young Boys Galatasaray 3-2. Bilo je 2-0, polovreme Turci bili u knockdownu, vratili se na 2-2 da bi finišu iz Enisterca. Young Boys zabeležio pobedu i ulazi u revanš meč sa golom prednosti. To je bilo to, znači za Ligu šampiona. Idemo dalje, Evropa liga. Što se tiče Evropa lige, odnosno Lige Evrope, postignuti su sledeći rezultati. RFS Riga, APL Kipar 2-1, Lask FC SB Rumunija 1-1, Viktorija Plzeň Harc 1-0, Molde Elfsborg 0-1, PAOK Shamrock 4-0, Maccabi Tel Aviv naš TSC 3-0, Ludogorets Petrokub 4-0, Lugano Bešiktaš 3-3, Dinamo Minsk Anderlecht 0-1, Jagiellonija Ajax 1-4, Ferencvaroš Borac Banja Luka 0-0 i Braga Rapid 2-1. Znači, naš TSC igra u Mađarskoj na otvorenom terenu protiv izraelskog Makabija Tel Aviva, koga vodi bivši trener TSC Žarko Lazić. Igrači TSC-a su ispoljili neočekivanu nervozu, dobili su 2 crvena kartona, po meni prvi neopravdano VAR odlukom, drugi Banjac, iskusan igrač, start nepotreban oštar na sredini terena, znači 2 crvena kartona nisu mogli više od, da kažemo, časnog poraza od 3-0. Revanš u Bačkoj Topoli formalnost, ali za TSC isto tako bitno i za naš fudbal da je TSC obezbedio grupnu fazu makar Lige konferencije ako ne prođe Makabi, tako da i oni imaju sigurno evropsku jesen. Znači, RFS Riga pobedila kiparski APOEL, austrijski Lask s Rumunima nerešeno, Česi Viktorija pobedili Harc škotski 1-0, Molde Elfsborg skandinavski derbi 0-1 za Šveđane, PAOK razbucao Shamrock iz Roversa sa 4-0, vraća se na stazu za pobeda nakon debakla u kvalifikacijama za Ligu šampiona. Ludogorets bugarski, isto tako Petrokub Moldavija 4-0, Lugano i Bešiktaš 3-3, Lugano ponovo s Turcima, 6 golova isto s Kosovim Bahčom, Koleada, Dinamo Minsk poražen kući u Belorusiji od Anderlechta sa 1-0 i Jagiellonija je povela protiv Ajaksa, to je bilo sve što su Poljaci radili 1-4 za Ajaks. Veliki uspeh kluba iz Republike Srpske, borca iz Banja Luke, koji je u Mađarskoj Budimpešti na vrućem terenu Ferencvaroša izborio 0-0. Na pragu je Lige Evrope. I poslednji meč za ovu turu Lige Evrope, Braga Rapid Beč 2-1, biće zanimljivo u revanšu u Beču.
I na kraju za ovaj pregled ove emisije Draganove fudbalske ordinacije imamo rezultate Lige konferencija. Što se tiče Lige konferencije, zabeleženi su sledeći rezultati: Noa Ružomberok 3-0, Vitorija Gimaraes Zrinski 3-0, Mlada Boleslav Paksi 2-2, Pjunik Cele 1-0, Legija Drita 2-0, Panavežis TNS 0-3, Partizan Gent 0-1, Wisla Krakow Cercle Bruges 1-6, Klaksvik HJK Helsinki 2-2, St. Patrick's Basak Heher 0-0, Lincoln Ralne 2-1, St. Gallen Trabzonspor 0-0, Lens Panathinaikos 2-1 i Chelsea Servet 2-0. Znači, naš Partizan opet poraz, treća utakmica kući u ovoj fazi lige, u ovoj fazi Evrokupova, treća utakmica kući bez datog gola, znači poraz od Belgijanaca ekipe Genta sa 0-1, ali prestoji revanš. Partizan je pokazao da igra bolje na strani ovu tugu Evrokupova i ima šanse da vidi se da Gent nije nepobediv. Znači, Jermenski Noa je pobedio Slovakije sa 3-0 i nalazi se na koraku od Lige konferencije. Vitorija razbucala Zrinski isto, Mlada Boleslav Paksi biće zadnji u Mađarskoj, Pjunik Cele 1-0, otvoreno sve, Legija Drita 2-0, Poljaci na koraku Lige konferencije, Panavežis Litvanija TNS Vels 0-3, velika šansa da TNS Velšani znači uđu u ligu. Omonija Zira 6-0, znači Omonija faktički ušla u Ligu konferencije. Bran Astana 2-0, Džugarden Maribor 1-0, pobeda Šveđana, Heidenheim 1-2. Heidenheim veliko iznenađenje, finalista kupa Nemačke, ekipa iz nižeg ranga nemačkog fudbala, evo nalazi se na ulazak u Ligu konferencije, veliko čudo je na pomolu. Kopenhagen Hilmanov 2-0 za Dance, Cluj Pafos 1-0, Vikingur Santa Coloma Farska Ostrava 5-0, Rijeka Olimpija 1-1, Krivbas Betis 0-2, Fiorentina Bubila od Puškoša 0-2, preokrenula na 3-2, Mađari uzeli nerešeno 3-3. Znači, Wisla Krakow Cercle Bruges 1-6, Belgijanci su u Ligi konferencije, Klaksvik Farska Ostrava, Finci 2-2, znači, Irci sa Nemcima, sa ovim Turcima 0-0, Lincoln Gibraltar, istorijska pobjeda nad Severnirskim Larnom 2-1, znači Gibraltar je na korak da igra Ligu konferencije, čudo Božje. Švajcarci St. Gallen, Turci Trabzonspor 0-0, francuski Lens pobedio Panathinaikos sa 2-1 i Chelsea je pobedio Servet sa 2-0 i Chelsea će igrati utrešnu Ligu konferencije izgleda ove sezone. Dragi gledalci, to bi bilo sve za ovo izdanje Draganove fudbalske ordinacije, emisije koje se petkom bavi, za razliku od drugih emisija, pregledom Evrokupova, svih ekipa koji su igrali prethodna 3 dana. Znači, pitanje je bilo četvrto kolo play-offa za Ligu šampiona, Ligu Evrope, Ligu konferencija. Budite i dalje uz kanal Fudbal, najvažnija sporedna stvar na svetu. Veliki pozdrav za sve moje kolege sa YouTube-a, za sve moje prijatelje, za sve ljubitelje fudbala. Budite uz mene i moj kanal, pratite fudbal, najvažniju sporednu stvar na svetu. Pozdrav!